Večera sa vama, Devleta Brkić. Dobroveče. U Dnevniku 2 objavljujemo. Problem sa vodosnadbijevanjem u Tuzlanskom kantonu ne jenjava. Mještani mjesnih zajednica Dubrave Donje i Dubrave Gornje mirnim okupljanjem ukazali na višegodišnji problem. Kvar u fabrici vode je otežano vodosnadbijevanje u cijeloj Tuzli. Nakon nestanka vode na izvorištu Toplice, stanovnici Lukavice Gornje nastoje spasiti endemične vrste. Govorili smo o biološkom minimumu kojeg, evo vidite i sami, nema ni dan danas. Biološki minimum mora se pustiti. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona za ustanove kulture i manifestacije izdvojilo 400.000 maraka. Svjedoci ste da je u svim skoro jedinicama lokalne samouprave na području Tuzlanskog kantona mnogo manifestacija, evo pogotovo ovaj period, jer smo imali evo dodjelu sredstava neposredni za nas. O dešavanjima na Bliskom istoku i u Ukrajini donosimo komentar našeg vanjsko-političkog komentatora. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Problem sa vodosnadbijevanjem u Tuzlanskom kantonu ne jenjava. Dugotrajna suša ostavlja posljedice. Zbog višegodišnjeg problema sa vodosnadbijevanjem koji je kulminirao ovog ljeta, mještani mjesnih zajednica Dubrave Gornje i Dubrave Donje mirnim okupljanjem danas su ponovo od nadležnih zatražili hitnu reakciju. Problemi sa vodosnadbijevanjem u mjesnim zajednicama Dubrave Gornje i Dubrave Donje traju već 30 godina, a godinama u jesen i zimu stanovnici ovih mjesnih zajednica su pod redukcijama. Ljeti vode gotovo da i nemaju. Problem je posebno izražen u protekli mjesec dana, gdje vodu, kako ističu, dobijaju samo jedan sat tokom cijelog dana, i to svaki drugi dan, kažu organizatori današnjeg sastanka. Kod nas je redukcija normalna stvar. Znači, ne samo ljeti, nego cijelu godinu mi imamo vodu, barem je tako bilo, od 6 sati do 15 popodne, i to je nama normalno stanje, mi za drugo ništa i ne znamo. No, međutim, kad god se približi ljeto, ne samo ove godine, nego i svih onih ostalih prethodnih, vode nema po par dana. U nekim kućama iznad mene, pošto mi na visinskoj zoni, ljudi ne vide vodu od maja do oktobra sigurno. I kogod živi na gornjim spratovima u kući, on ne može koristiti vodu iz vodovoda bez pomoći nekih pumpi za one osnovne životne potrebe, tuširanje, pranje suđa, veša i tako da jednostavno, ja kažem, nekad me i sramota pričati o ovome svemu, ali mi nemamo vode. Što se tiče naših zahtjeva, glavni je onaj da nam se obezbedi određena količina vode kako bi naše stanovništvo imalo vodu svaki dan, barem određeni vremenski period. Pojedine mjesne zajednice što se tiče grada Živinice imaju vodu 24 sata, neke mjesne zajednice imaju 6 sati, međutim što se tiče mjesnih zajednica Dubrave Donje i Dubrave Gornje, mi vodu viđamo svaki treći, eventualno peti dan, i to po sat, dva vremena, gdje nismo u mogućnosti da sebi obezbjedimo dovoljne količine vode koje bi koristili za ličnu higijenu, a kamoli za sve ostalo što nam je potrebno. Da postoje problemi u vodosnadbivanju Živinica, svjestan je gradonačelnik Began Muhić. Mi moramo tražiti alternativne rješenja. Trenutno ja sam na poziciji nešto više od godine dana na čelu grada, ove probleme sam zatekao ad hoc. Nemam rješenja, ali grad dugoročno planira višedecenijski projekat da riješimo ovaj problem. I ono što sam siguran sebi zacrtao, ako budem u poziciji, ovakve slučaje se više neće dozvoliti, jer je najveći problem što od količina voda koje dobijamo najviše smo vezani za vodovod Tuzla i zavisimo od količina koje na vodovod Tuzla, odnosno VIK Tuzla, dostavlja. Oni trebaju da isporučuju veće količine, vrlo često se dešavaju kvarovi, a onda kada umanje te količine, mi samo možemo na jedan pravedan način rasporediti. Naravno, to nije dovoljno i to nam predstavlja problem. Problem u vodosnadbijevanju mjesnih zajednica Dubrave Gornje i Dubrave Donje posebno je izražen posljednjih sedmica zbog suše koja je zahvatila veći dio naše zemlje. Mještani se nadaju da će ovaj problem uskoro biti riješen. Uslijed kvara u fabrici vode Cerik došlo je do otežanog vodosnadbijevanja svih gradskih i prigradskih mjesnih zajednica u Tuzli. Moguće su i višesatne dnevne i noćne obustave vodosnadbijevanja. Molimo korisnike naših usluga za razumijevanje da u ovim ekstremnim uslovima zajednički prevaziđemo trenutnu situaciju kako bi imali uredno vodosnadbijevanje grada, naveli su iz javno-komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija Tuzla. Problem sa fabrikom vode, koja je nama obezbeđivala više od 25% ukupne količine potrebne vode za grad Tuzla, i od jutros imamo problema na toj fabrici i fabrika je van pogona. Mi radimo sad u ovom trenutku sve ono što možemo na toj fabrici. Napominjem da je fabrika
za preradu vode sa membranskom tehnologijom koja ima dijelove svog sistema, da ih nazovem tako, sofisticiranom opremom, i u principu za dio te opreme nam trebaju i serviseri koji, da vam kažem odmah, nisu ni u Bosni nego su u Hrvatskoj ili Srbiji. Mi smo stupili u kontakt s tim ljudima i sutra će, nadam se, obećali su nam sutra doći da zajednički pokušamo riješiti taj problem. Ne bih odmah predviđao kako će se to rješavati, kojom brzinom. Zato je to razlog zašto smo dali ono obaveštenje da ćemo morati u dva navrata vršiti zatvaranje dijelove sistema i dijelove grada Tuzle. Nakon što je na izvorištu Toplice u Živinicama došlo do iznenadnog nestanka vode, fauna se suočava s ozbiljnom prijetnjom od potpunog uništenja, tvrde nadležni. Mještani okolnih mjesnih zajednica, zabrinuti zbog ugroženosti ovog prirodnog dragulja, organizirali su prijevoz vode traktorima kako bi spasili endemske vrste. Zahtijevaju hitnu sjednicu gradskog vijeća i vanrednu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona. Nakon što je na izvorištu Toplice u Živinicama iznenada nestalo vode, došlo je do ugrožavanja biološkog minimuma, zbog čega su ugrožene endemične vrste, tvrde ekolozi. Biodiverzitet i endemske vrste na izvorištu Toplice čine identitet ovog područja, a sada su na rubu egzistencije, ističe se Sead Noćević, vanredni profesor i ekolog. Zabrinuti zbog ugroženosti ovog prirodnog dragulja, mještani okolnih mjesnih zajednica organizirali su prijevoz vode traktorima kako bi spasili endemske vrste. Život je ovdje ugrožen. Ovdje su, znači, životinjice koje su već na izdisaju. Temperatura vode je ovdje preko 30 stepeni Celzijusa. Zbog čega? Mi to sve znamo. Ali najvažnije nam je sada, znači, pored tih zaključaka koje smo ovdje, koje je narod donio, koje smo se usaglasili, znači, da se pod hitno, ne znam po kojih puta ću kazati, da krene voda ovim ovdje tokom i da dođe, znači, u ove dijelove. I kao što je većina ovdje kazala, nije ovdje samo u pitanju ugrožen ovaj dio. Gdje je priča o onaj Toplici koja se uliva u Spreču? Šta je sa živim svijetom onaj u Spreči? Šta je sa biodiverzitetom? Sali Turić, pomoćnik gradonačelnika Živinica, ističe da gradska uprava traži rješenje kako za vodosnadbijevanje stanovništva, tako i za zaštitu biodiverziteta na Toplicama. Pozvao je ekološka udruženja sa područja Tuzlanskog kantona i grada Živinice da se uključe u rješavanje ovog problema. Grad Živinice sa nadležnim svojim institucijama, gradonačelnik i gradsko vijeće će poduzeti adekvatne aktivnosti. Već smo pokrenuli aktivnost kad je u pitanju pravobranilaštvo. Radimo, znači, na grupi advokata i pravnika koji će se uzeti u koštac sa ugovorom od 1974. i ugovorom iz 2016. godine. Da vidimo gdje su i koje su oni odredbe ugovora prekršili. Ovaj dio, biološki minimum, mi ga nemamo i on nam je najveći problem koji se dešava ovdje u našoj mjesnoj zajednici. Ja sam čovjek, da kažem ponovo, legalista, želim da se poštuje ugovor od 1974. godine 2016. godine. Jedan od zaključaka je bio da to pribavimo sve, da vidimo u tom ugovoru kakva prava i obaveze proističu. Uključili smo, znači, sve institucije koje se bave ovim relevantni. Očekujemo od vijeća podršku. Podsjetimo, krivca zbog iznenadnog nestanka biološkog minimuma na izvorištu Toplice mještani i gradska uprava vide u neodgovornom ponašanju javno-komunalnog preduzeća Vodovodi kanalizacija Tuzla. Međutim, u ovom javnom preduzeću to demantuju. Kažu da je na ovom izvoru formirano nelegalno pumpno postrojenje koje crpi vodu sa Toplica i distribuira svojim korisnicima u živiničkim mjesnim zajednicama. Tvrde da je problem nastao zbog nedostatka komunikacije jer ovo preduzeće nema potpunu kontrolu nad izvorištem Toplice. Dodatni problem je velika suša koja je smanjila vodne kapacitete u Živinicama, Tuzli i Lukavcu, za koju vodu dijelom ili u potpunosti oskrbljuje vodovod i kanalizacija Tuzla. Nakon okončanog javnog poziva, Federalno ministarstvo kulture i sporta objavilo je kako će budžetski novac biti raspoređen institucijama kulture i nauke od značaja u našoj zemlji. Tako će Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine dobiti 20.000 maraka, a jedina institucija kulture sa Tuzlanskog kantona koja je po ovom javnom pozivu dobila novac je Narodno pozorište Tuzla. Najviše novca dobile su institucije kulture u Mostaru. Ima li kulture u Tuzlanskom kantonu? Emina Ibrić. Kulture na Tuzlanskom kantonu ima, dokazuje to 400.000 konvertibilnih maraka koliko je Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona uložilo u ustanove kulture i manifestacije. Uslove je ispunilo 107 korisnika, a za ove namjene izdvojeno duplo više novca u odnosu na prošlu godinu. Tuzlanski kanton nastoji ravnomjerno ulagati u sve lokalne zajednice, kaže resorni ministar Damir Gazdić.
Mi pokušavamo, kad je u pitanju naše resorno ministarstvo i kad su u pitanju javni pozivi koje mi realiziramo preko resornog ministarstva, ja se trudim da na neki način se podrže sve manifestacije od interesa za Tuzlanski kanton i evo svjedoci ste da je u svim skoro jedinicama lokalne samouprave na području Tuzlanskog kantona mnogo manifestacija, evo pogotovo ovaj period, jer smo imali evo dodjelu sredstava neposredni za nas. Imali ravnomjerne zastupljenosti kada su u pitanju viši nivoj vlasti. Federalno ministarstvo kulture i sporta objavilo je rezultate javnog poziva koji se odnosio na finansiranje ustanova kulture i nauke od značaja za Bosnu i Hercegovinu. Jedina institucija kulture sa Tuzlanskog kantona koja će dobiti 20.000 konvertibilnih maraka po ovom javnom pozivu je Narodno pozorište Tuzla. Kad je u pitanju raspodjela sredstava sa potrošačke jedinice federalnog ministarstva, u ovom dijelu mogu zaista reći da nisam zadovoljan u tom smislu, jer evo ono što sam analizirajući, mislim da je samo jedna institucija, Narodno pozorište, naše je dobilo sredstva po tom javnom pozivu. Šta je sa drugim ustanovama? Ono što je, mogu zaista konstatovati, i kada je u pitanju Nacionalna univerzitetska biblioteka, ona je dobila 20.000 konvertibilnih maraka, a ustanove koje imaju prefiks hrvatski ili ono što je, da kažemo, kazalište i dolaze sa drugog dijela, evo naše lijepe Bosne i Hercegovine, su dobili iznose od 80, 90, 100, 130.000 konvertibilnih maraka. Interesantno je da su državne institucije dobile najmanje novca za projekte. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, biblioteka za slijepa i slabovidna lica Bosne i Hercegovine po 20.000 konvertibilnih maraka. Kinoteka Bosne i Hercegovine dobila je najmanji iznos, 10.000 konvertibilnih maraka. Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine 15.000 konvertibilnih maraka, dok je Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine dobila 18.000 konvertibilnih maraka. Podsjećamo da su vlada i Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona ranije za podršku Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine izdvojili 100.000 konvertibilnih maraka. Iz svijeta. Nastavljaju se napadi u pojasu Gaze. Izraelska vojska ubila još 25 Palestinaca u napadima, čime je ukupan broj ubijenih od 7. oktobra prošle godine porastao na 40.099, saopćilo je u nedjelju Ministarstvo zdravstva u palestinskoj enklavi, javlja Anadolija. Više od 10 mjeseci nakon izraelskog rata veliki dijelovi pojasa Gaze su u ruševinama. Izrael je optužen za genocid na Međunarodnom sudu pravde, čijom je najnovijom presudom Tel Avivu naloženo da odmah zaustavi vojnu operaciju u južnom gradu Rafahu, gdje je više od 1 milijun Palestinaca potražilo utočište od rata prije nego što je napadnut 6. maja. A Ukrajina je izvela novi napad dronovima na Rusiju. Spoljnopolitički komentator Zoran Blagojević je za ovo sedmični komentar izdvojio izbivanja na Bliskom istoku i u Ukrajini. Agresija Rusije na Ukrajinu sada ulazi u jednu novu dimenziju. Tamo kada su svi, i kako vojni, tako i politički analitičari, tvrdili da Ukrajina gubi na svim frontovima, zapravo desilo se da nisu uspjele ofanzive koje je ukrajinska vojska vodila u području Donbasa. Desilo se nešto novo. Zadnju sedmicu imamo prvi put da su ukrajinske vojne snage ušle u teritoriju Rusije, u dvije pokrajine i za sada poprilično dobro napreduju. To je potpuno promijenilo karakter rata u Ukrajini. Druga stvar da ruske vlasti nisu bile spremne na taj čin, što vidimo iz tako brzog zauzimanja teritorije od strane Ukrajine. Ukrajinske vlasti tvrde da oni hoće da naprave jedan bypass, jedan slobodni prostor odakle ne bi ruske snage mogle da pucaju po Kijevu i drugim gradovima. S tim da Ukrajina tu još uvijek ima ozbiljan problem. Oni ne mogu raketirati bilo koji grad u Rusiji iz razloga što zemlje NATO-a koje su donirale oružje izričito zabranjuju korištenje njihovog oružja na teritoriji Rusije. Dešavanja u Gazi su sljedeća. Dešavanja u Palestini. Mi imamo sad situaciju da je zadnjih dana IDF smanjio, izraelske vojne snage su smanjile aktivnosti u Gazi, uslovno rečeno smanjili, ali se dešava da na području zapadne obale se dešavaju nemiri, gdje doseljenici
izraelski doseljenici sada aktivno vrše paljenje kuća Palestinaca, tako da u 3-4 grada u zapadnoj obali dešava se situacija da preko noći izgore čitava naselja. Da li je to promjena vođenja rata od strane izraelske vlade, da li je to sad uključivanje nekih novih nevojnih formacija kako bi se rat održao, da li je to spremanje na odgovor koji Iran treba da, koji najavljuje Iran da će imati protiv Izraela, pitanje koje ćemo vidjeti u narednim danima. Ono što bih istakao jeste da Iran svojim odgovorom i čekanjem na, ovog, na odgovor koji će on napraviti, po prvi put pokazuje jednu, slobodno mogu reći, mudrost. Dozvoljava da se upletu najveće sile svjetske, da se otvori diplomatska priča oko toga i da daju vremena da se diplomatski riješi problem koji je Izrael napravio tako što je odradio atentate u Tehranu, u glavnom gradu Irana, na lidere Hamasa. Tako da pred nama je još jedna sedmica koja će donijeti većinu odgovora na ovo što sada nam se postavljaju kao pitanje. Peradarstvo u Tuzlanskom kantonu ima dugu tradiciju i skoro savršenu organizaciju proizvodnje, ali više nije lider u Federaciji Bosne i Hercegovine. Primat je preuzeo Zeničko-Dobojski kanton, iako Tuzlanski ima veći broj peradara. Oni se suočavaju s mnoštvom problema u proizvodnji, budući da tokom cijele godine izdvajaju ogromna sredstva za energente. Farme zimi treba ugrijati, a ljeti rashladiti. Peradarstvom se u Tuzlanskom kantonu bavi 86 farmera, ali uprkos činjenici da je peradara najviše, izgubili smo primat lidera u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ispred Tuzlanskog je Zeničko-Dobojski kanton. Zeničko-Dobojski ima 12 milijuna brojlera utovljenih za jednu godinu. Naši peradari utove 7 miliona brojlera. Ekstremne temperature proteklih dana negativno se odražavaju i na ovu proizvodnju. Koliko je skupo ugrijati farme tokom zime, toliko ih je postalo zahtjevno rasladiti tokom ljeta. Ova godina je vrlo teška. Vrlo teška. Imali smo početak godine sa velikim cijenama energenata, to je ugalj, struja, sve poskupilo, a onda nas je dočekala i ova toplina. Da bi mi održali svoju proizvodnju, da bi ostale naše životinje, mi moramo puno imati ventilacija, tu iziskuje nove troškove, moramo imati dosta vode, a znamo da je činjenica i na opštini Gračanice, a i na kantonu da je nestašica vode, tako da su nam i tu neke prepreke, barijere postavljene. Mi mislimo da će ova godina izaći, ako izađemo na pozitivnu nuli, to će biti dobro. Farme Pilića Elektroprivreda tretira kao industrijske pogone, te plaćaju električnu energiju skuplje od ostalih poljoprivrednika, što peradarima predstavlja veliki problem. U gradskoj upravi Gračanica svjesni su činjenice da je peradarstvo njihova strateška proizvodnja, pa su jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja izdvaja poticaje za proizvođače pilećeg mesa. Mi smo se predijelili i u prethodnoj godini smo izdvojili oko 73.000 konvertibilnih maraka, znajući da postoji proizvodnja, ali smo se opredijelili opet u cilju poticanja dalje proizvodnje hrane kako smo obezbijedili dovoljne količine za tržište. Ostali su peradari i u ovogodišnjem programu poticaja iz budžeta Tuzlanskog kantona. Mi imamo po kljunu sada 4 feninga, a imali smo 9. Ali bruto iznos nije, zato što se povećala proizvodnja većih kapaciteta od 200 do 500 hiljada. Pa je tu jedan dio para otišao. Glavno, ukupan iznos prošlogodišnji nije ništa smanjen. Kada su u pitanju poticaji sa federalnog nivoa vlasti? Sa federalnog nivoa mi imamo 25 feninga po kljunu do 200 hiljada kapaciteta, od 5 do 200 hiljada. Tako da, znači, farmeri sa područja Tuzlanskog kantona imaju ukupno sa oba nivoa 29 feninga. Uprkos tome i ova proizvodnja je u krizi, kaže Kahveđić, manje farme svakodnevno se gase. Radi se o grani poljoprivrede koja ima veliki potencijal i najorganizovanija je kada je u pitanju put Pilića od inkubatora do stola.
Zbog suše i nedostatka vode trpe građani, biljke i životinje. Najviše brige o opskrbi vodom za divlje životinje vode lovačka društva. Članovi udruženja lovaca Sntać Gračanica, lovačka sekcija Gračanica 2, posljednjih dana vrše redovna punjenja pojila za divljač. Tako će, kažu, biti sve dok traje suša. Udruženje lovaca Sntać Gračanica, lovačka sekcija Gračanica 2, radi puno akcija na uređenju lovišta, zaštiti i povećanju divljači u lovištima i izgradnji različitih objekata u lovištima. Nakon požara obnovili su lovačku kuću u lovištu svoje sekcije. Proljetos su zasijali parcelu kukuruza sa koje će urod biti namijenjen za ishranu divljači. Redovno održavaju pojila za divljač, provode i redovne akcije u ovom vremenu velike suše na dovozu vode i punjenju pojila za divljač. Svi lokalni izvori i vodotoci su presušili i divljač bi mogla u potrazi za vodom silaziti na rijeku Spreču, a tu je izložena različitim opasnostima. Mi pokušavamo na nekoliko pojila postavljenih u lovištu, o kojem se brine naša sekcija, da i stara i novo postavljena pojila uvijek budu puna vode za piće divljači, kaže Mirza Ibraković, predsjednik lovačke sekcije Gračanica 2 lovačkog društva Sntać. Pa morali smo se aktivirati. Ovo je samo jedna od akcija koju smo provodili ovu godinu. Sijali smo kukuruz u proljeće, pripremili smo dvije parcele, jednu ćemo ostaviti kao stanište, jednu ćemo obrati. Ovu vidimo da suša uzima stvarno danak i morali smo se aktivirati vezano i za dopunu vodila, vode u pojila koja su postojala. Izgradili smo i 32 mobilna pojila koja su prijeko potrebna za ovo vrijeme godine. Sve dok bude suše i nedostatka vode na lokalnim izvorima i vodotocima, lovci će nastojati da u pojilima uvijek bude vode. Imali smo jednu akciju u julu i ponovili smo evo danas ponovno ovu akciju na terenu od Gajeva, Bajkovca, Brezici, Zečev, Gaj. Tri ekipe su na terenu, tri traktora voze vodu, tako da mislimo da ćemo bar u nekoliko pomoći divljači u ovom vremenu. Kolika je ljubav prema prirodi, prema divljim životinjama i kolika je spremnost da se uradi sve što je moguće na održavanju lovišta u svakom pogledu, pravi su primjer lovci lovačkog udruženja Sntać Gračanica. Dobar pogled svim lovcima Gračanice. U mjesnoj zajednici Omerbašić u Srebrniku otvoren je novoizgrađeni sportski poligon nazvan po šehidu iz ovog mjesta Jasminu Mujkanoviću. Novoizgrađeni i lijepo uređeni poligon svečano su otvorili gradonačelnik Srebrenika Adnan Bijelić i kćerke šehida Jasmina Mujkanovića, a zaslužnim za realizaciju projekta uručena su priznanja i zahvalnice. Na području Sladne u mjesnoj zajednici Omerbašići svečano je otvoren novo izgrađeni sportski poligon nazvan po šehidu iz ovog naselja Jasminu Mujkanoviću. Ovo je bio jedan veliki projekat za malu mjesnu zajednicu i njegov završetak sigurno će puno značiti za djecu i mlade iz ovog i okolnih naselja. Ono što je ovdje dobro i što je pohvalno i pozitivno je da na poligonu se već ogroman broj naših mališana igra i koristi ovaj poligon i evo nakon osvjetljenja poligona nadam se da će taj broj djece biti sve veći i veći, ne samo u ovim ljetnim mjesecima kada mnogo onih koji žive i rade van Bosne i Hercegovine dođu na odmor u svoje mjesto, nego da će i u ostalim mjesecima evo, povećati se broj djece koja će evo, koristiti ovaj sportski poligon, pa i sve ostalo što je urađeno na ovoj mjesnoj zajednici. Projekat je počet 2022. godine, krenuli su sa sopstvenim sredstvima, onda je se uključila gradska administracija gdje su nam uradili asfalt na poligonu, onda smo mi uz pomoć nekih donatora, lokalnih i vlastitim snagama ogradili ovo veliko zdanje gdje danas je bilo svečano otvaranje. U sklopu ceremonije svečanog otvorenja poligona upriličen je obilazak nedavno izgrađenog šehidskog spomenika u Omerbašićima kao i mezara dvojice šehida iz ovog naselja koji su dali svoje živote za ovu domovinu. Nakon kraće bolesti preminuo je Said Muhić, vijećnik u gradskom vijeću Živinice.
S tugom smo primili vijest da nas je u 51. godini života napustio Said Mohić, bivši predsjednik gradskog odbora Pelja Živinice i vijećnik u gradskom vijeću. Tužni smo zbog gubitka kako za gradski odbor PDA, tako i za sve one koji su ga poznavali i imali priliku raditi sa njim, kazali su iz gradskog odbora PDA Živinice. Dženaza će se obaviti sutra u 17:45 na mezarju Trojan Tupkovići. Komemoracija će biti upriličena u gradskoj upravi Živinice u 11:00. U poslijepodnevnim satima stiglo nam je dugo očekivano osvježenje. Detaljnije o vremenu ćemo odmah nakon sport dnevnika. Hvala vam za povjerenje. Ugodno večer uz naš program. Dnevnik je završen.